Ja se u ime grada Pirota zahvaljujem Rotari klubu Pirot na inicijativi, kao i Privrednoj komori Pirot na organizaciji ovog biznis foruma. Mi inače želimo da pospešimo sve inicijative koje idu u pravcu razvoja privrede na teritoriji grada Pirota i preko naše kancelarije za lokalni ekonomski razvoj takođe učestvujemo u organizaciji raznih događaja kao što je sajam za zapošljavanje, drugi biznis forumi. Sarađujemo sa mnogim organizacijama da bi pospešili preduzetnike da dobiju subvencije, kao što je nemačka organizacija HELP, ASB, kao što je nemačka organizacija GIZ. Sa Nacionalnom službom za zapošljavanje imamo i programe javnih radova, zapošljavanje preduzetnika, odnosno ljudi koji završe fakultete, pripravnika itd. itd. I u tom kontekstu se radujem što će ljudi, privrednici, članovi Rotari kluba iz Srbije, Crne Gore, Bugarske i Grčke prisustvovati ovom biznis forumu i pozivam i preduzetnike i male i srednje preduzeća da iskoriste priliku da upoznaju potencijalne saradnike, da razgovaramo o prekograničnoj saradnji i inicijativi Otvoreni Balkan, dakle sve u cilju da poslovna klima u Pirotu bude bolja i da dovede do boljih investicija i otvaranja novih radnih mesta. Hvala na ovoj inicijativi, nadam se da će i organizacija biti uspješna i sam forum proteći uspješno sledećeg godina.